Kao i prethodnih mjeseci, očekuje se da će i ovo povećanje referentne kamatne stope uticati na rast rata dinarskih kredita koje otplaćuju građani. Već sada su kamate na dinarske pozajmice dogurale do 12,13%, što je za oko 4-5% više nego pre krize. Kako je navedeno, Narodna banka Srbije donošenjem ovakve odluke nastavlja da pooštrava monetarne uslove i utiče da se inflacija u Srbiji nađe na opadajućoj putanji i vrati u granice dozvoljenog odstupanja od projektovanog cilja. Sa uzastopnim povećanjem Narodna banka Srbije je započela od aprila 2022. godine, od kada je kamata podignuta za ukupno 425 baznih poena, sa 1 na 5,25%. I pored činjenice da je inflacija i dalje u najvećoj meri vođena globalnim pritiscima u proizvodnji hrane i energenata, na koje centralne banke nemaju uticaja ili je on veoma ograničen, Narodna banka Srbije čitavim setom mera nastoji da uspori inflaciju i doprinese njenom smanjenju ka cilju u narednom periodu, objašnjavaju u ovoj banci. Pored pooštravanja monetarnih uslova podizanjem osnovnih kamatnih stopa i održavanja relativne stabilnosti deviznog kursa, u prethodnom periodu doneto je i niz mera kojima je ograničeno poskupljenje finansijskih proizvoda. Kako navode, na globalnom nivou vide se znaci popuštanja inflacije, čemu doprinosi smanjenje cena energenata u posljednjih nekoliko mjeseci, troškova transporta, kao i sve manje izraženi zastoji u globalnim lancima snabdevanja. Cene hrane i bazna inflacija još uvijek nisu usporile rast. Naredna sednica izvršnog odbora na kojoj će biti doneta odluka o referentnoj kamatnoj stopi održat će se 9. februara 2023. godine. Stručnjaci smatraju da će kamate rasti i narednih mjeseci sve dok se inflacija ne stabilizuje. Dok se ne zaustavi inflacija, očekivano je dalje zaoštravanje monetarne politike skupljeg novca, smatra Vladimir Vasić, generalni sekretar Udruženja banaka Srbije. Ključni moment je zaustavljanje inflacije i njeno kretanje ka cilju monetarne politike od 3% plus minus 1,5%.